Vlada Vojvodine izjednačit će prava i uslove za subvencionisanje stranih i domaćih investitora, najavio Miroslav Asin. Pad prometa na pijacama u Subotici u ovoj godini iznosi oko 6% u odnosu na 2011. pokazuju podaci javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace. Na graničnom prelazu Horgoš na granici Srbije i Mađarske putnička vozila na ulazu u Srbiju čekaju do 6 sati, iako je u tom smeru otvoreno 6 traka, saopštio Automoto Savez. Rukometaši Spartak Vojputa po treći put osvojili pehar namenjen pobedniku Kupa Vojvodine. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite subotnji infoblok U Eko televizije. Jedan od strateških pravaca programa Vlade Vojvodine za poboljšanje stanja u privredi, preduzetništvu i zanatstvu jeste izjednačavanje prava stranih i domaćih investitora, najavio je u Subotici pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Asin. Prema njegovim rečima, u Vojvodini su u ovoj godini otvorene 43 nove strane kompanije, a mere vlade Vojvodine omogućile su otvaranje novih 5000 radnih mesta. Međutim, po njegovim rečima, suštinski problem predstavljaju otpuštanja. Pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Asin na sednici Skupštine regionalne privredne komore u Subotici predstavio je delove plana koji je na javnoj raspravi širom Vojvodine. Jedna od mera odnosi se i na izjednačavanje uslova za subvencije za strane i domaće investitore, a Asin je rekao da on ne vidi razlog zbog čega izvozno orijentisani domaći investitori, ukoliko ispunjavaju iste uslove kao i strani, ne dobiju iste podsticaje. Zašto bi strani investitor ponekad dobio 10.000 eura po radnom mestu ukoliko ulaže u nerazvijeni kraj Srbije, a i ukoliko recimo otvara, ne znam, tekstilnu konfekciju ili nešto što je nisko produktivno, a neki domaći investitor koji bi recimo želeo da isto tamo otvori fabriku, čak možda u nekim inovativnijim delatnostima, nema to pravo. Znači, naš predlog je da se prava domaćih kompanija sa izvozno orijentisanim programima izjednače sa pravima stranih investitora. Govoreći o zapošljavanju, Vasin je naglasio da je preko programa pokrajinske vlade ove godine zaposleno oko 5000 ljudi, ali da pitanje novog zapošljavanja nije toliko veliki problem kao što je to slučaj sa otpuštanjima, pogotovo u velikim sistemima. On je ocenio da mere vlade Vojvodine po pitanju zapošljavanja služe samo za gašenje vatre, da je najveći deo njih zaposlen u malim i srednjim preduzećima, za koje kaže da su pokazala izuzetno veliku fleksibilnost u ovom vremenu. I onda imate situaciju da vi mjesec dana radite da bi zaposlili recimo 500 ljudi i onda u jednom danu neka kompanija otpusti 500 ljudi i vi se u suštini svodite samo na gašenje vatre. Nadam se da to strateško pitanje kako zaustaviti otpuštanja, kako pomoći velikim preduzećima da se oporave i da samim tim podizanjem produktivnosti se spreči otpuštanje, to mora biti cilj ovih strateških mera koje preduzima Vlada Republike Srbije. Jedino tako, po njegovim rečima, Vlada Vojvodine će umjesto gašenja požara uspevati suštinski da smanji nezaposlenost, koja je po njegovim podacima u ovom trenutku manja nego što je bila u decembru prošle godine. Primenom zakona o privrednim komorama od 1. januara 2013. godine privreda Srbije mogla bi ostati bez mehanizma zaštite, dok bi poplava na stotine novih poslovnih udruženja napravila veliku pometnju na planu dijaloga sa izvršnom i zakonodavnom vlašću, upozoravaju stručnjaci iz Privredne komore Srbije. U komori podsjećaju da je zakon o privrednim komorama po hitnom postupku bez jedne javne rasprave donet 2009. sa odloženom primenom od 3 godine. Za jedan sistemski zakon, kakav jeste zakon o privrednim komorama, to je neprihvatljivi presedan, ocenjuju u komori, a osim toga ne radi se o predlogu izmena i dopuna postojećeg zakona, već o potpuno novom zakonu jer je izmenjeno daleko više od 25% postojećeg propisa.
Komentarišući dobrovoljnost plaćanja članarine koju uvodi novi zakon, u komori naglašavaju da komorski sistem u Srbiji ima oko 600 zaposlenih, a članarina po jednom privrednom subjektu je simbolična i iznosi manje od 1800 dinara. Trenutno manje od 20% privrednih subjekata u Srbiji plaća članarinu, tako da je i sada članstvo, pod znacima navoda, kvazi obavezno, smatraju u Privrednoj komori Srbije i dodaju da za taj novac privrednik dobija najjaču bazu podataka o privrednim subjektima, privrednim društvima, koja se ažurira na mesečnom nivou, kvalitetne, aktuelne informacije i učestvuje u kreiranju ekonomske politike. Na osnovu svega navedenog, Skupština Privredne komore Srbije na predlog predsjednika Regionalne privredne komore Subotica Slobodana Vojinovića podržala je zaključak kojim će zatražiti odlaganje primjene Zakona o privrednim komorama do 1. januara 2016. a da se za to vrijeme pripremi novi predlog zakona. Različita su tumačenja, ja sam, pošto pravne prakse nema, ali sam ja obavio razgovor i sa sudijama, malo su u zabludi oni koji pričaju priču da iako taj zakon, on je stupio na snagu, samo njegova primjena je odložena, nije obavezno članstvo ukinuto. Privrednik i preduzetnik i zadruga je obavezni član komore. Jedino su dobili pravo da izaberu u kojoj će komori, ali vezano geografski. Jer su komore ostale kao javnopravne institucije, regulisane zakonom i vlada je dala neke poslove koje bolje rade nego ministarstva. Tako da imamo obećanje da će primjena biti odložena. Mi imamo zadnji sastanak u ponedjeljak s premijerom jer je vlada na našoj strani, privrednici su na našoj strani, ali što se tiče regionalne komore Subotice, iako zakon bude u primjeni, mi nemamo nikakvih problema, niti se plašimo bilo čega. Akcionari Subotičkog veterinarskog zavoda putem ponude za preuzimanje koja je okončana 19. decembra prodali su 8,6% akcija po ceni od 550 dinara, objavio je Centralni registar hartija od vrednosti. Kako je prenela Sinteza Invest Grupa, ponudu za preuzimanje uputio je većinski vlasnik zavoda, Viktorija Grupa. Nakon što je nedavno bila najveći kupac akcija, usprovedeno je dokapitalizaciji po ceni od 410 dinara. Nakon isteka ponude za preuzimanje, većinski vlasnik subotičke kompanije sa povezanim licima posjeduje nepunih 87% akcija preduzeća koje je specijalizovano za proizvodnju hrane za životinje i farmaceutskih preparata. Na ceni od 550 dinara tržišna kapitalizacija veterinarskog zavoda iznosi 2,34 milijarde dinara, odnosno 20,7 miliona evra. U prvih 6 mjeseci tekuće godine zavod je ostvario poslovni prihod od 1,4 milijarde dinara i neto dobitak od 23 miliona dinara. Pad prometa na pijacama u Subotici u ovoj godini iznosi oko 6% u odnosu na 2011. pokazuju podaci javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace. Kako je izjavio direktor ovog preduzeća Bela Bodrogi, pad je uzrokovan osim smanjenjem kupovne moći građana i nepovoljnim vremenskim prilikama koje su pratile vegetaciju voća i povrća, kao što su duga zima i obilan sneg u februaru, mrazevi početkom proleća i velika suša tokom leta. Po njegovim rečima, sve to uticalo na prinose, a samim tim i prihode pijačnih prodavaca, što uz dalji pad kupovne moći građana uzrokuje pad prometa od 5% u pijačnoj delatnosti u celoj Srbiji. Opet sa druge strane medalje prisutno je i to da je kupovna moć naših građana opala. To se osjeća i na pijacama, osjeća se i na svim našim manifestacijama, priredbama koje radimo, vašare, sajmove i tako dalje. Na nivou Srbije je situacija takva da je pad prometa trenutno što imamo podatak je 5%. Isti taj podatak, sličan 6%, imamo za Suboticu. Nadamo se da će sljedeća godina biti sretnija, barem što se tiče prinosa, a za životni standard nadamo se da će i to već jednom krenuti u pozitivnom smjeru. Kompanija Agroposlovi uključila se u akciju Bitka za porodilišta koju realizuje fond B92 i donirat će oko 11.000 evra za nabavku reanimacionog stola za potrebe odjeljenja neonatologije opšte bolnice u Subotici. Kako je izjavio direktor bolnice dr. Goran Bićanin, ova kompanija koja je zakupac brenda Mlinova i fabrike testa kompanije Fidelinka u stečaju, prepoznala je nabavku pomenutog stola na osnovu spiska potrebnih uređaja za pomenuto odjeljenje, a koji je prosleđen fondu B92.
On je podsjetio da su u sklopu akcije Bitka za bebe odeljenju neonatologije opšte bolnice u Subotici, na kojem se godišnje rađa oko 1300 beba, donirana tri nova inkubatora koja su obezbeđena sredstvima subotičkog preduzeća Alpak, javnog preduzeća Vojvodina Šume i kroz humanitarne akcije Rotari klubova Subotice i Palića. Akcija Bitka za bebe se nastavlja nakon kupovine inkubatora koje je B92 kao društveno odgovorna televizijska kompanija promovisala i uspešno sprovela u Republici Srbije. Nastavlja se sa dopisima svim bolnicama šta je dalje neophodno ustanovama kao tipa kao što je opšta bolnica Subotica. I načelnik odeljenja za neonatologiju, doktorka Branka Milisavljević, je napravila čitav spisak naših potreba i od tih potreba prepoznat je jedan reanimacioni sto za tek novorođene bebe. Donacija negde u visini oko 11.000 evra. Ugovori su potpisani i sad je to stvar, tehnička stvar nabavke. I inače, kampanja se nastavlja preko televizije B92. Tako da u nekom narednom periodu očekujemo kao prvu donaciju jedan najsavremeniji reanimacioni sto, vrednost od 11.000 evra. Stabilizacija vremenskih prilika uslovila je intenziviranje trgovanja na produktnoj berzi u Novom Sadu, pa je promet ove sedmice više nego udvostručen na 2288 tona, a vrednost od preko 61 milion dinara je veća za 61% nego prošle nedelje, saopštila je berza. U prometu je dominirao kukuruz sa učešćem od 96% i prodatih 2200 tona po ceni od 24,84 do 25,38 dinara po kilogramu sa uračunatim porezom na dodatu vrednost, što je za 1,34% skuplje nego prošle nedelje. U strukturi prometa bila su zastupljena još samo dva artikla, pšenica i sojina sačma. Pšenicom je trgovano u količini od 25 tona, po ceni od 29,59 dinara, što je za 2,16% veća cena nego prošle sedmice. Sojine sačme sa 44% proteina je prodato 65 tona po ceni od 72,55 dinara, što je niže za 0,46% u odnosu na prethodnu nedelju. Usvajanjem zakona o dugoročnom finansiranju Vojvodine izvadit ćemo jedan od veoma duboko zabijenih trnova ispod sopstvenog nokta, ocenio je predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor. On je rekao da u odnosima između pokrajine i Republike u 2012. godini nije bilo ništa novo, da su turbulentni, a da su turbulencije na površinu isplivale posle majskih izbora. Te turbulencije po njegovom mišljenju ogledaju se od odluka Ustavnog suda preko promjene zakona o budžetskom sistemu, rebalansa budžeta, do najavljene odluke o oceni ustavnosti statuta Vojvodine. Pastor smatra da stvari treba malo ohladiti i spustiti na zemlju i naći mogućnosti i modalitete da se o tim stvarima počne tražiti rješenje u okvirima sistema, a možda malo manje u medijima. Mislim da stvari treba verovatno malo ohladiti i spustiti na zemlju i naći mogućnosti i modalitete da se o tim stvarima počne u okvirima sistema, možda malo manje u medijskom prostoru naći rješenje. U tom smislu ja vidim kao dobar iskorak stvaranje te radne grupe koja bi trebala posle više od 5 godina čekanja da produkuje predlog zakona o dugoročnom finansiranju Vojvodine. Ako to tako bude, a nadam se da će tako biti, onda mislim da jedan od veoma duboko zabijenih trnova vadimo ispod sopstvenog nokta. A predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor zakazao je za 28. decembar sednicu na kojoj će pokrajinski poslanici razmotriti predlog odluke o budžetu Vojvodine za 2013. Članovi vlade Vojvodine su jednoglasno usvojili predlog odluke o budžetu kojim su predviđena ukupna sredstva 83,75 milijardi dinara, odnosno 80,75 milijardi dinara koje uključuju predviđeno zaduživanje tokom naredne godine. Oko 29 milijardi čine transferna sredstva iz Republike namenjene platama zaposlenih u obrazovanju, dok 9,5 milijardi čine transferi lokalnim samoupravama. Najveći izdaci pokrajinskog budžeta za narednu godinu planirani su za kapitalna ulaganja i to u iznosu od 16 milijardi dinara, dok je 7 milijardi namenjeno za nabavku finansijske imovine radi prenosa imovine i obaveza Razvojne banke Vojvodine.
Pokrajinski sekretarijat za finansije raspolagaće sa 34 milijarde dinara, ali će veći deo tog novca biti sredstva prenesena iz budžeta Srbije za kapitalna ulaganja i obaveze Razvojne banke. Budžet Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje iznosi 24,3 milijarde, ali je najveći deo tih sredstava strogo namenjen platama zaposlenih u ovoj oblasti. Budžet Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj iznosit će 6,8 milijardi dinara, budžet namenjen Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu čini 5,9 milijardi, a budžet sekretarijata za privredu 1,14 milijardi dinara. U Gradskom muzeju održana je Božićno-novogodišnja igraonica za decu od 7 do 12 godina, na kojoj su mališani pravili ukrase za novogodišnju jelku. Kreativnoj radionici je prisustvovalo oko 15 mališana sa kojima su radile diplomirani slikar, restaurator Žužana Korhec-Pap i profesor razredne nastave Senka Rožumberski. Balerine od papira sa haljinicama od pahuljica, ukrasi od gipsa, kao i obojene razne bojanke, rezultat su današnjeg rada mališana, polaznika Božićno-novogodišnje igraonice Gradskog muzeja. Deca, kreatori i autori sobstvenih ukrasa, okitit će njima jelku, a neki će svoje pokloniti najmilijima. Meni se jako sviđa ova radionica. Šta se ti napravila? Pa ja sam nacrtala iz jednog crtača likove. Sviđa mi se ova radionica zato što pravimo razne stvari i pravimo ukrase za jelku danas. Pravim anđela i jako mi se sviđa ova radionica. Ima i pahuljica i balerina da se prave. Pored osnovnoškolaca, za koje je ova igraonica i namenjena, na današnju je prisustovalo i nekoliko predškolaca. Sa grupom od 15 mališana su radile diplomirani slikar, restaurator Žužana Korhec-Pap i profesor razredne nastave Senka Rožumberski. Cilj same Božićno-novogodišnje igraonice je razvijanje muzejske pedagogije i podsticanje kreativnosti kod dece. Dete su izuzetno zadovoljna, oni se u velikom broju odazovu svakog puta. Svaki put su neke nove ideje u pitanju i naravno oni dolaze sa svojim idejama koje potpunjuju ovakvu vrstu radionica u muzeju. U Gradskom muzeju svaki mjesec organizuju igraonice za decu, dok je ovakav tip radionice organizovan svake godine uoči novogodišnjih praznika. Tokom praznika bit će organizovana još jedna ovakva igraonica. Zahvaljujući humanitarnim akcijama Rotaract kluba Subotica, najmlađe iz 36 porodica slabijeg materijalnog stanja danas je paketićima obradovao Deda Mraz. Paketići su podeljeni u zgradi gimnazije gdje su članovi dramske sekcije ove srednjoškolske ustanove priredili posebnu predstavu. Slatkiši za paketiće obezbeđeni su na slatkoj žurci, u paketiće su članovi Rotaract kluba dodali i igračke, a spiskove dobitnika paketića sačinio je Centar za socijalni rad. Ovo je samo jedna u nizu akcija da se deca raduju ovog kluba koje će biti priređivane i u budućnosti. S namjerom da obradujemo najmlađe, naravno, i onima kojima je možda to potrebno, koji neće imati mogućnost da dobiju neku sitnicu. Osjećamo se prelepo kad vidite dečiji osmeh i to je nešto najljepše. U Dečijem pozorištu Subotica u toku dana odigrane su 4 predstave teatra u pelenama u okviru novogodišnjeg programa za bebe do 36 mjeseci. Po uvođenju takozvanog teatra u pelenama, Subotičko dečije pozorište je jedinstveno u Srbiji. U okviru te scene izvode nove premijere. Do sada su imali 3 premijere, a današnji program bio je drugi po redu novogodišnji pripremljen za bebe. Jednu predstavu može posjetiti 30 do 40 posetilaca, a bebe je na kraju prigodnim poklonima obradovao Deda Mraz. Ovogodišnja predstava je predstava koja govori o 4-godišnja doba, dakle zove se Drvence, to je samo drvo, pre svega prolistava i sve onako se ponaša već kako priroda prouzrokuje njenu promenu i na kraju kad dolazi zima, kad dolazi sneg, pojavljuje se i Deda Mraz. Tako da na ovaj način smo pokušali nekako da obeležimo i zaokružimo tog Deda Mraza. Pre nedelju dana započela je realizacija projekta besplatne kreativne radionice za decu u organizaciji Hotela Galerija i udruženja Kulturas. Deca uzrasta od 5 do 12 godina raspoređena u grupe vredno su radila tokom svih 7 dana. Na današnjoj radionici deca su pravila ekološke ukrase za jelku od otpadnog materijala.
Pored tih ukrasa, nakon radionice, jelku su okitili i testom, pasuljem, čepovima i ostalim materijalom koji su doneli od kuće. Radionici je prisustvovalo 50-ak mališana. Jako su srećni, jako su zadovoljni i moram napomenuti da imamo jako puno kreativne dece, da imamo jako lepe radove. Do sad smo pravili dve čestitke, jednu od šarenih papira i perlica, a drugu smo radili juče od slame. Bile su sa nama slamarke iz Gerontološkog centra koje su učili decu tehnika koje još nisu imali priliku da vide. Automoto Savez Srbije upozorio je zbog predstojećih praznika da je pojačan saobraćaj u gradovima i na svim važnim putevima, na prilazima zimskim turističkim centrima i na graničnim prelazima. Na graničnom prelazu Horgoš na granici Srbije i Mađarske putnička vozila na ulazu u Srbiju čekaju do 6 sati, iako je u tom smeru otvoreno 6 traka, preneo je Automoto Savez. Na graničnom prelazu Kelebija, također na granici Srbije i Mađarske, na ulazak u Srbiju čeka se 60 do 90 minuta. Na ostalim graničnim prelazima putnička vozila čekaju oko 45 minuta. Rukometaši Spartak Vojputa po treći put osvojili su pehar namenjen pobedniku Kupa Vojvodine. U borbi za naslov sinoć su pobedili zrenjaninski Proleter. Rukometaši Spartak Vojputa treći put za redom osvojili su trofej namenjen pobedniku Kupa Vojvodine. Publika koja je napunila halu sportova mogla je da uživa u kvalitetnoj rukometnoj predstavi dva najkvalitetnija rivala iz prve lige. Uspeli su rukometaši Spartak Vojputa po drugi put ove sezone da savladaju ekipu Proletera iz Zrenjanina. Utakmica je do samog kraja bila neizvesna, ali je iskustvo presudilo i pehar namenjen pobedniku Kupa Vojvodine ostaje u Subotici. Da istaknem da sam izuzetno zadovoljan što je Subotička hala sportova bila popunjena do poslednjeg mesta. Što se tiče same igre, mislim da je takav ambijent više odmogao mojoj ekipi, s obzirom da ove sezone prvi put igramo pred prepunim gledalištem. Međutim, to ne znači da moji igrači na terenu nisu dali sve od sebe, što se posebno vidi po zalaganju u odbrani. Imali su Subotičani tokom meča konstantnu prednost od jednog gola, da bi tri minuta pre kraja imali prednost od tri gola, 21:18. Do kraja meča uspeli su gosti da postignu još dva gola i smanje prednost na 21:20, ali su Subotičani do kraja meča iskusno držali loptu u svom posedu. Spartak ovaj put je treći put za redom osvojio Kup Vojvodine, što do sada nikom nije uspelo. Nakon utakmice podeljeni su pehari za najbolje ekipe, pojedince, kao i zaslužne ljude organizacije rukometnog finala i razvoja rukometa uopšte. Plakete Rukometnog saveza Vojvodine dobili su Nemanja Simović i Duško Dražić. Najbolji strelac finala bio je Marko Kovačević, za najboljeg golmana proglašen je domaći golman Milan Kukić, a za najboljeg igrača finalne utakmice proglašen je Petar Papić. U meni je ovo drugi trofej od kad sam se vratio od kad sam došao u Spartak ovaj put. Pa šta da kažem? Vidim da su svi sretni i radosni, niko to do sad nije uradio, mada ni situacija u rukometu u Vojvodini samo sigurno nije omogućila tako nešto. Ništa, samo time što smo osvojili tri puta zaredom, ovo dokazujemo i pokazujemo da je jedan stabilan klub i zaslužuje ovakve stvari. Treba da nastavimo samo ovim ritmom i ovim tempom, verujem u svetlu budućnost, još svetliju ovog kluba. Jedna lepa priča rukometna danas se odigrala u Subotici, nadam se da će publika znati da prepozna ovaj kolektiv, pre svega ovo društvo iz koga je to danas iskočio Petar Papić i moja malenkost, drugi put će biti u neko drugi. Pozivam ovom prilikom sve ljubitelje sporta da nas u buduće isto isprate ovako, u ovolikom broju, a mi ćemo se odužiti dobrim igrama i nadam se ulaskom u Superligu i što duže ostankom u Evropi. Pre muškog finala devojke Vojvodine i Kikinde odigrale su finale Kupa Vojvodine u ženskoj konkurenciji, gde je slavila ekipa Vojvodine rezultatom 24:22. Sutra prepodne oblačno i suvo, popodne oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab jugoistočni vetar, minimalna temperatura biće -5, a maksimalna dnevna 1 stepen iznad nule. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata biometeorološke prilike usloviće blago smanjenje tegoba, ali sa srčanim bolesnicima i astmatičarima savjetuje izvesna opreznost. Mogući su bolovi u kostima i zglobovima i glavobolja. Uz redovno uzimanje propisane terapije preporučuje se umerena fizička aktivnost. Još jednom gledamo najvažnije vesti.
Vlada Vojvodine izjednačit će prava i uslove za subvencionisanje stranih i domaćih investitora, najavio Miroslav Asin. Pad prometa na pijacama u Subotici u ovoj godini iznosi oko 6% u odnosu na 2011. pokazuju podaci javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace. Na graničnom prelazu Horgoš na granici Srbije i Mađarske putnička vozila na ulazu u Srbiju čekaju do 6 sati, iako je u tom smeru otvoreno 6 traka, saopštio Automoto Savez. Rukometaši Spartak Vojputa po treći put osvojili pehar namenjen pobedniku Kupa Vojvodine. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program, a preporučujemo vam da pogledate snimak rukometne utakmice finala Kupa Vojvodine između Spartak Vojputa i Proletera iz Zrenjanina, koja je na programu u 21 čas.